Nastava u školama će od 1. septembra krenuti regularno, što znači da se đaci više neće deliti u grupe i da će časovi trajati po 45 minuta. To je odluka Republičkog kriznog štaba s kojom se Staropazovčani slažu bez straha da puste svoju decu u školu. 45 minuta. 45 minuta, pa ako bude problema, lako je promeniti. Ne plašim se. A da li planirate vakcinaciju deca? Ne, ne, zaista su mali. Tako da ne planiramo. Kad porastu, ako bude ovo trajalo. Ako peremo ruke i održavamo se lične higijene, onda ćemo svi ostati zdravi i konačno će svet postati normalan. Pred početak nove školske godine, nakon razgovora u školskoj upravi, bit će održan i sastanak aktiva direktora na nivou opštine Stara Pazova sa lekarima Doma zdravlja i predstavnicima lokalne samouprave. U vezi sa tim rezultatima i sa njihovim stavom i mišljenjem, škola će se ponašati spram toga i primeniti onaj model koji je preporučen za određeno stanje na opštini. Ono što ja ovog trenutka znam i kako danas stvari stoje, da na našoj opštini je situacija takva da će školska godina krenuti normalno, što znači da će časovi da traju 45 minuta, da se učenici neće deliti na grupe i da ćemo primjenjivati taj takozvani prvi model koji je, da kažem, na neki način normalno odvijanje nastave. Da li će biti promjena u toku narednih dana, početkom septembra ili narednih mjeseci, to sve zavisi od epidemijske situacije, odnosno od broja novoobolelih i vakcinisanih, ali prema trenutnom stanju nova školska godina će na teritoriji Staropazovačke opštine početi normalno, kaže Boško Milojević, predsjednik aktiva direktora Staropazovačkih škola. Letnji raspust su obrazovne institucije iskoristile za unutrašnje čišćenje i krečenje kako bi spremno dočekale učenike, jer utisak je da svi nestrpljivo očekuju povratak normalnim aktivnostima i uobičajenom nastavnom procesu.